Najvažniji zadatak nove vlade Crne Gore biće nastavak evropskih i evroatlantskih integracija i amortizovanje posljedica globalne ekonomske krize, rekao je danas u crnogorskom parlamentu mandatar Milo Đukanović u ekspozeu o programu vlade. Rasprava o izboru vlade nastavlja se sutra. Izveštava Nebojša Rečić. Mandatar Đukanović rekao je da će nova izvršna vlast biti vlada kontinuiteta i poručio da će nova vlada nastaviti sa reformama i još efikasnije raditi na usvajanju i kvalitetnijoj primjeni evropskih standarda. Strateški ciljevi ostaju nepromijenjeni i oni su datost i za novu i za buduće vlade. Puna integracija u Europsku uniju i NATO. Đukanović vjeruje da će Crna Gora biti među prvim državama regiona čiji će građani ubrzo bez viza putovati u zemlje Schengen zone. Prema njegovim riječima, Crna Gora je ostvarila značajne rezultate na planu euroatlantskih integracija, što je preporučuje za što skoriji ulazak u akcioni plan za članstvo. Vjerujem da ćemo bez predrasuda i stereotipa kroz dijalog, uvažavanje argumenata i političku realnost u regionu i na globalnom planu obezbijediti većinski konsenzus i oko integracije Crne Gore u NATO. Utoliko prije, jer su evropska i euroatlantska integracija kompatibilni procesi utemeljeni na istim vrijednostima. Mandatar je istakao da će njegov kabinet raditi na intenziviranju reforme državne uprave, a borba protiv korupcije i organizovanog kriminala ostaje jedan od ključnih prioriteta vlade. Đukanović je ukazao na važnost nastavka reformi i jačanja kapaciteta svih državnih institucija i pravosudnog sistema. To je osnov i za dalju izgradnju rezultata u borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala. Efekti su već vidljivi i kroz značajno poboljšanje efikasnosti sudova i skoro eliminisanje zaostalih predmeta. Đukanović je poručio da će Crna Gora nastaviti da bude stabilizacioni faktor u regionu. U oblasti ekonomije, kazao je Đukanović, nova vlada vodit će politiku prilagodljivog kontinuiteta. On je obećao da će vlada razvijati ambijent za razvoj tržišta i starati se da u tom institucionalnom okviru svi imaju šanse i da pravila igre budu ista za sve. Mandatar je kazao da će i nova vlada nastaviti sa adekvatnim reagovanjem na sve izazove globalne krize. Đukanović je predstavio u parlamentu i sastav svog kabineta u kojem će biti 3 potpredsjednika i 17 ministara. U odnosu na prethodnu vladu, novina je prijedlog da Svetozar Marović dobije funkciju potpredsjednika vlade za politički sistem, mjesto u vladi dobila i Bošnjačka stranka, a dosadašnja potpredsjednica vlade za europske integracije Gordana Đurović i dalje će voditi taj resor, ali sa funkcije ministra. Novi ministar unutrašnjih poslova bit će Ivan Brajović, a resor ekonomskog razvoja povjeren je aktualnom direktoru Agencije za strana ulaganja i prestrukturiranje privrede Branku Vujoviću. Prethodno predstavnici DPS-a i Socijaldemokratske partije Željko Šturanović i Rifat Rastoder izabrani su za potpredsjednike Skupštine Crne Gore. Poslovnikom Skupštine predviđeno je da parlament ima više potpredsjednika, a jedno mjesto po pravilu pripada opoziciji. Opozicija međutim nije predložila svog kandidata jer vladajuća koalicija nije uvažila njen zahtjev za predsjedničkom funkcijom u 4 skupštinska odbora. Iz Podgorice za Glas Amerike, Nebojša Ređić.